Mis Sarajevsko-Romanijske regije Marijana Bjelica ima 19 godina i student je ekonomije na Visokoj školi za uslužni biznis na Sokocu. Marijana ističe da nije imala tremu tokom manifestacije i da je uživala u svakom trenutku. Zahvaljujem se prije svega tete Bilje Renovci, koja je zaslužna za sve ovo što se ja ovdje sada nalazim. Ona me prijavila i sve mi ovo organizovala i organizatora i sve. Za sve ona zaslužna i mnogo joj hvala. Za prvu pratilju u Sokolačkoj sportskoj dvorani izabrana je Maja Petronić sa Pala, a druga pratilja bila je Dragana Tošić iz Hampijeska. Prema mišljenju publike najljepša je bila Jovana Repić sa Sokoca, a za mis fotogeničnosti izabrana je Gorica Mirović iz Zvornika. Za mis šarma izabrana je Suzana Pržulj sa Sokoca. Predstavnik direkcije Mis Bosne i Hercegovine za mis svijeta i organizator ovog izbora Ramiz Šadić zadovoljen je održanom manifestacijom, publikom, ali i odzivom djevojaka. Prije znači ovog izbora odradili smo mis Podrinja prije nekih mjesec dana i paralelno sa ovim izborima radimo izbore u federaciji, znači kantonalne izbore. Tako da evo što se tiče ove regije ovdje, znači mis Jahor za mis Republike Srpske. Teško je odlučivati o tuđoj ljepoti i biti u žiriju je veoma teško. A što se tiče djevojaka, ove godine se pojavilo jako dosta finih djevojaka, pogotovo sa ove regije Sarajevsko-Romanijske. Mi smo na castingu imali 31 djevojku, a nije 16 dobilo pravo da učestvuju. Znači od ovih 16 smo izabrali 6 djevojaka koji će ići na izbor Mis Republike Srpske. Veće ljepote, glamura i mode privuklo je publiku željnu atraktivnih dešavanja koja je sportsku dvoranu ispunila do posljednjeg mjesta, istakao je načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica. Vidjeli ste da je publika pozdravila večerašnji odabir i misice Sarajevsko-Romanijske regije i pratilja i misa Šarma i sve ostale koje su večeras prošle, da nije bilo negodovanja, da je znači urađeno stvarno odgovorno bez ikakvih sigurno namještanja što bi se rekli što se dešava u nekim sredinama, da je apsolutna podrška publike što mi je to najdraže. I ja sam večeras rekao organizatorima za izbor Mis Bosne i Hercegovine da Sokolac je otvoren i za razgovore oko pokroviteljstva za izbor Mis Republike Srpske u Sokolcu. Mi ćemo nju da podržimo, da pratimo do kraja, pa nadamo se da će postići solidan rezultat i u takmičenju za Mis Republike Srpske, a nadam se i za Mis Bosne i Hercegovine. U kulturno-umjetničkom dijelu programa učestvovao je pop pjevač Igor Vukojević kao i Željana Savica Sokoca koja se publici predstavila u hip-hop plesu. Na ovoj svečanosti kojoj je prisustovalo oko 2000 posjetilaca u stručnom žiriju bile su i Sanda Gutić, aktuelna Mis Bosne i Hercegovine i Bojana Mačar, Mis Šarma u BiH za 2011. godinu. Pokrovitelj ove manifestacije bila je Skupština opštine Sokolac.